Poštovani gledalci, dobar vam dan. Ja sam Gordana Dragutinović-Mutić. Na početku vijesti dana. Hitna sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine zbog koronavirusa. Povećava se broj zaraženih koronavirusom. Evropska komisija odlučuje o privremenoj zabrani ulaska u Evropsku uniju. UEFA odlučuje o sudbini evropskog fudbala. U toku je sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine na kojoj bi trebalo biti proglašeno stanje nesreće na nivou države. To bi značilo pojednostavljenje procedura te pomoglo da se Bosna i Hercegovina efikasnije nosi s problemom koronavirusa. To su već učinila oba BH entiteta. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo je 18 zaključaka na vanrednoj sjednici zbog širenja koronavirusa u našoj zemlji. Od svih nivoa vlasti traže da donesu mjere da bi bilo spriječeno širenje ovog virusa i uvođenje mjera kako bi ekonomske štete bile što manje. Predsjedavajući predsjedništva Željko Komšić predsjedavao je sjednicom putem videolinka s obzirom na činjenicu da je u obavezi poštovati mjere samoizolacije nakon prošlosedmične radne posjete Kanadi. Ono što je nadležnost predsjedništva Bosne i Hercegovine, to je pitanje komandovanja oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Mi smo danas podržali da se prije svega ograniči broj graničnih prijelaza preko kojih će moći da prolaze ljudi i robe. Posebne mjere su bile vezane potrebne za procjenu ekonomskih gubitaka. Ovo što imamo sada sigurno će dovesti do pada ekonomije. Možemo mjerama obezbediti značajne sredstva za stabilizaciju budžetskog prije svega sistema. Mi moramo biti sigurni da do kraja ove godine građani, odnosno budžetski potrošači oba entiteta i Bečkog distriktu i mogu biti sigurni da će im biti isplaćene penzije i plate. Ja u ovom trenutku mislim da to možemo učiniti. Mi ćemo u Republici Srpskoj učiniti sve da tako bude. Mislim da smo već danas poduzeli neke mjere te vrste. Upravo nam je direktor kantonalne bolnice u Bihaću potvrdio da je nalaz jedne od testiranih osoba na Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo pozitivan na koronavirus. To je šesti slučaj zaraze u Federaciji. Harun Bošnjak javlja se sa posljednjim informacijama iz Zenice. Tokom protekle noći potvrđen je još jedan slučaj zaraze koronavirusom u Zeničko-Dobojskom kantonu. Riječ je o pacijentu iz Tešnja koji je proteklih dana boravio u Italiji i koji je, što je jako važno, odmah po ulasku u Bosnu i Hercegovinu bio pod adekvatnim higijensko-epidemiološkim nadzorom. A broj osoba pod zdravstvenim nadzorom u Zeničko-Dobojskom kantonu je 300. U kriznom štabu za prevenciju i borbu protiv ovog virusa od jučer su i predstavnici uprave policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona koji kontrolišu da li se građani pod zdravstvenim nadzorom u Zeničko-Dobojskom kantonu pridržavaju uputa. Za one koji se ne budu pridržavali bit će izrečene zakonske sankcije, zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka, a po potrebi bit će obaviješteno i nadležno kantonalno tužilaštvo. Također ćemo pružiti pomoć za obje bolnice, kantonalnu bolnicu u Zenici i opću bolnicu u Tešnju, u cilju sprovođenja zabrane ulaska svima koji tamo ne treba da borave. Iz Ljekarske komore Federacije oglasili su se saopćenjem u kojem su pozvali sve nivoje vlasti u Bosni i Hercegovini da pod hitno iznađu način i riješe problem adekvatne zaštitne opreme za sve ljekare i medicinsko osoblje koje ima prvi dodir sa potencijalnim zaraženim i kako kažu u Ljekarskoj komori, ukoliko padne ova prva linija odbrane od koronavirusa mogli bi slijediti veliki problemi. Apelujemo da se zaštita doktora medicine, odnosno i drugog medicinskog osoba koje je u direktnom kontaktu, koji je u prvom kontaktu, koji trijažira potencijalno pacijenta od ove virusne infekcije, što bolje zaštite i to adekvatnom, ne svakakvom, nego adekvatnom, jednokratnom opremom i u dovoljnoj količini.
Za kraj da kažemo da je krizni štab Zeničko-dobojskog kantona donio naredbu da svi ugostiteljski objekti i kladionice u Zeničko-dobojskom kantonu mogu raditi samo u periodu od 9 do 18 sati. Poštivanje ove naredbe pratit će, kao i naredbu za stanovništvo, pratit će pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-dobojskog kantona. Još za kraj da kažemo i ovo, da je u toku sjednica kriznog štaba koji će za danas saopćiti koje su to nove informacije, upute kada je riječ o koronavirusu na području Zeničko-dobojskog kantona, a o čemu ćemo mi govoriti u našim narednim informativnim emisijama. Hvala Harune. Dvije osobe u Republici Srpskoj izliječene su od koronavirusa zbog epidemiološke situacije. Uslijed pojave ovog virusa Vlada Republike Srpske donijela je odluku o proglašenju vanredne situacije. Najnovije informacije ima Ljubiša Davidović. Od ukupno 20 zaraženih osoba u Republici Srpskoj, 16 osoba je u Banja Luci, 2 u Čelincu, te po jedna u Srpcu i Laktašima. 7 osoba smješteno je u prostor za izolaciju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, a 13 ih se nalazi u kućnoj izolaciji. Pod zdravstvenim nadzorom je oko 2.500 osoba koje su doputovale iz virusom zahvaćenih područja. Povodom novonastale epidemiološke situacije, za danas je najavljena konferencija za novinare generalnog direktora Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske Vlade Đajića, na kojoj bi trebalo biti riječi o novim mjerama i aktivnostima koje se preduzimaju kada je riječ o adaptaciji prostora pulmologije i stare klinike za hirurgiju na lokaciji u centru grada, a koja bi trebala da posluži za eventualni prihvat novih zaraženih. Za 15 časova danas je najavljena i sjednica gradskog štaba za vanredne situacije, na kojoj bi trebala biti razmotrena epidemiološka situacija u gradu i mjere koje se tim povodom preduzimaju. Podsjećamo, Vlada Republike Srpske juče je proglasila vanrednu situaciju na prostoru cijele Republike Srpske, a također je donijela i uredbu o vraćanju cijena za pojedine proizvode na prethodni nivo koji je zatečen 5. marta. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović najavila je da će od Narodne skupštine Republike Srpske zatražiti da se proglasi vanredna situacija na prostoru cijele Republike Srpske. Toliko za sada u ovom javljanju iz Banja Luke. Studio. Hvala Ljubiša. Klinički centar Univerziteta u Sarajevu apeluje na sve građane koji nisu hitni slučajevi ili životno ugroženi da ne dolaze na dijagnostičko-radiološke i laboratorijske pretrage. Centar je u potpunosti kapacitiran i spreman za borbu protiv koronavirusa, rekla je između ostalog generalni direktor Sebija Izetbegović. Istakla je da u toj zdravstvenoj ustanovi raspolažu sa 57 respiratora, ali i da se 11 anestezioloških aparata može koristiti u potrebi mehaničke ventilacije najtežih pacijenata. U postupku je kupovina 6 do 20 respiratora, rekla je Izetbegović i dodala da je klinika u Podhrastovima, koja bi trebala da služi kao izolatorijum, u cijelosti pripremljena. Građani će tek da budu zabrinuti i uplašeni kad ne budu poštovali pravila koja su propisana, jer će se u tom slučaju, ako se desi epidemija, širiti velikom brzinom. Kroz klinički centar dnevno u principu prolazi 12.000 ljudi, kad je gripa onda bude 15 do 16.000. Ogroman je to broj ljudi i to u ovoj situaciji mora biti apsolutno reducirano. Mi smo, da bi zaštitili osoblje i ležeće pacijente, odredili da na našoj recepciji svi hronični bolesnici i onkološki bolesnici, bolesnici koji su pozitivni na HIV, mogu dobiti svoju terapiju, jer će naši ljekari i medicinske sestre u određenim terminima njima izdavati tu terapiju ovdje na recepciji, tako da nema potrebe da prođu kroz cijeli krug kliničkog centra. Svi pacijenti koji su za klinički centar proći će kroz ovaj trijažni šator. Tu naši specijalizanti i specijalisti određuju ko zaista treba da dobije uslugu u kliničkom centru i oni će proći bez ikakvih problema. Svi ostali koji nisu životno ugroženi, koji nemaju potrebu za tercijarnom zdravstvenom uslugom, neće u sljedećim danima moći ući u klinički centar. Pojavom koronavirusa ljudi masovno hrle u trgovine da bi kupili namirnice i taj trend bilježi se i u Bosni i Hercegovini. Trgovci ovih dana imaju i više od punih ruku posla, a zbog velikog broja kupaca osim posla izloženi su i mogućoj zarazi. Sindikat trgovine i uslužnih djelatnosti apeluje i na zaštitu na radu trgovaca.
Pa mi smo već početkom prošle sedmice tražili dodatne zaštitne mjere za radnike u trgovini, posebno za one radnike koji rade u supermarketima i prodavnicama higijenskih potrepština, s obzirom da su oni, pored medicinskog osoblja, kao što vidimo, u zemljama koje su nekako najkritičnije pogođene koronavirusom, nekako na prvoj liniji fronta, podijelili smo više hiljada sredstava za dezinfekciju ruku. Poslodavci zaista preduzeli mjere za zaštitu prvenstveno radnika, onda samim tim i kupaca. Iz kriznog štaba Federacije apeluju na građane da se pridržavaju uputa koje se odnose na saniranje i smanjenje rizika od koronavirusa. Dodaju da odgovornost koju imaju svi još nije shvaćena u dovoljnoj mjeri ozbiljno, što podrazumijeva stanje nesreće. U Hrvatskoj je potvrđeno još 9 slučajeva zaraze koronavirusom, što znači da je do sada ukupan broj zaraženih 65. 4 osobe puštene su na kućno liječenje. U Srbiji je registrovano 8 novih slučajeva zaraze, čime je ukupan broj povećan također na 65. Vlada Sjeverne Makedonije donijela je odluku o zatvaranju graničnih prelaza, kao i međunarodnog aerodroma u Skoplju. Prema podacima tamošnjeg ministarstva zdravlja, koronavirusom zaražene su 24 osobe. Evropski lideri će održati videokonferenciju na kojoj bi trebalo da bude donesena odluka o privremenoj zabrani ulaska na teritoriju Evropske unije, što je predložila predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Tu informaciju potvrdio je i francuski predsjednik Macron, u čijoj je zemlji na snagu stupila odluka o zatvaranju granica na 2 sedmice. Francuska je u potpunoj dvosedmičnoj blokadi zbog koronavirusa. Tu mjeru objavio je predsjednik Emmanuel Macron, dodavši da se uvodi i potpuna zabrana svakog neobaveznog kretanja. Macron je najavio da će građani morati da ostanu kod kuće, a izlazit će samo zbog važnih razloga, što je mjera slična onoj u susjednoj Italiji. Najavio je i da će Evropska unija zatvoriti svoje vanjske granice, što će biti razmatrano na videokonferenciji evropskih lidera u 18 sati. Znam da je ono što tražim od vas bez presedana, ali okolnosti to zahtijevaju. Mi smo u ratu. Sva putovanja između neeuropskih zemalja i Evropske unije bit će suspendovana na 30 dana. Španija, poput Italije i Francuske, potpuno zatvara svoje granice. Granična policija od ponoći propušta samo državljane Španije i one koji imaju dozvolu da uđu u zemlju. Važno je zaštititi socioekonomske uslove svih građana. Tražimo način da se borimo protiv virusa, ali također mislimo i na građane i njihovu sigurnost. Ograničenja ulaska u zemlju se neće odnositi na prijevoz robe. Ekonomska aktivnost bit će nastavljena i sačuvat ćemo lanac snabdjevanja. I druge zemlje preduzimaju stroge mjere kako bi bilo spriječeno širenje zaraze. Rusija je odlučila zabraniti ulazak u zemlju stranim državljanima. Odluka će stupiti na snagu u srijedu i trebala bi biti na snazi do 1. maja. Američki predsjednik Donald Trump uveo je novu grupu mjera kako bi bilo spriječeno širenje koronavirusa, među kojima je i izbjegavanje skupova u grupama većim od 10 osoba i izbjegavanje posjeta restoranima, barovima i tržnim centrima. Preuzeli smo sistem, radili smo sa sistemom i namjerno smo ga pokvarili kako bismo mogli ovo uraditi. U kratkom periodu, čak i sada, testiramo ogroman broj ljudi. Svjetska zdravstvena organizacija je registrovala u protekla 24 sata ukupno 13.903 novih potvrđenih slučajeva zaraze koronavirusom širom svijeta i 862 smrtna slučaja. Kina je potvrdila 21 novi slučaj zaraze, ali je samo jedan nastao u zemlji, i to u Wuhanu, epicentru pandemije. Preostalih 20 slučajeva odnosi se na građane koji su se vratili u Kinu iz inostranstva. Španija je novo žarište koronavirusa u Europi, broj oboljelih je skoro 10.000. O životu i mjerama građana iz Španije za BHT1 javila se ambasador Bosne i Hercegovine u ovoj zemlji. Stvari se donose u hodu, odluke se donose u hodu. Danas očekujemo da će španjolska vlada izaći sa jednim paketom ekonomskih mjera da se pomogne kompanijama koje su sada na udaru, ali razumijete da su
da će ekonomske posljedice cijele situacije vjerojatno biti nesagledive, ne samo u Španjolskoj, nego u cijelom svijetu. Tako da se, da se odluke i nove mjere donose zaista gotovo svakodnevno. Što se tiče ove mjere koje je sada uvedena noćas u ponoć, znači kamioni sa robom mogu prolaziti. I gradske vlasti, odnosno državne vlasti upozoravaju da građani ne trebaju praviti zalike i stvarati paniku, da će biti svega dovoljno u narednim danima koji dolaze, za koje se smatra da će biti najteži do sada. Zapravo očekivanja su i procjene da narednih 10 dana dolazi najteže razdoblje i nakon koje bi trebali vidjeti rezultati mira koje su donesene posljednjih dana. Evropska komisija ponudila je 80 miliona evra financijske podrške njemačkoj biofarmaceutskoj firmi CureVac za ubrzanje razvoja i proizvodnje vakcine protiv koronavirusa. Riječ je o firmi iz koje prema njemačkim medijima američki predsjednik Donald Trump pokušava naučnike koji rade na vakcini protiv koronavirusa velikim iznosima novca dovesti u Sjedinjene Države ili obezbijediti ekskluzivna prava na vakcinu. Centralna banka Bosne i Hercegovine je saopćila da se na njezinim računima trenutno nalazi 5,5 milijardi konvertibilnih maraka koje su pohranile komercijalne banke i njihovi deponenti, što monetarni i financijski sustav Bosne i Hercegovine čini stabilnim. 2,7 milijardi konvertibilnih maraka je obvezna rezerva, dok je 2,8 višak iznad te obvezne rezerve. Ovo je jasan pokazatelj da je bankarski sustav u zemlji likvidan, te da centralna banka raspolaže dovoljnom količinom gotovog novca konvertibilne marke i novčanicama eura, te može odgovoriti potrebama komercijalnih banaka u cilju snabdijevanja građanstva i gospodarstva. Jučerašnji pad američke burze je treći najveći pad tijekom jednog dana u povijesti ove burze, a do njega je došlo unatoč tome što su federalne rezerve započele veliku kampanju monetarnih poticaja kako bi suzbile sporiji gospodarski rast usred širenja koronavirusa. Indeksi su pali nakon što je predsjednik Donald Trump rekao da bi kriza s koronavirusom mogla potrajati do kolovoza. Također je rekao novinarima da će američka država možda ići u recesiju. Cijena nafte na svjetskom tržištu danas je pala na najniži iznos u protekle 4 godine. Tako je u Londonu cijena sirove nafte manja za 12,7%, a u New Yorku za 10,2%. Cijene nafte su u padu usred zabrinutosti zbog smanjenja potražnje i spora između Saudijske Arabije i Rusije. UEFA će danas na videokonferenciji sa predstavnicima svih 55 zemalja članica odlučivati o sudbini evropskog fudbala za ovu, ali i iduću godinu. Videokonferenciji će prisustvovati i predstavnici Udruženja evropskih klubova i evropskih liga, te predstavnici Udruženja igrača. Oni će razgovarati o takmičenjima koja su pod znakom pitanja zbog pandemije koronavirusa. A skoro sve lige u Europi su prekinute. Zaustavljene su i Liga prvaka i Evropska liga, a odigravanje evropskog prvenstva u junu i julu je praktično nemoguće. Zbog sprečavanja širenja koronavirusa, Srbija i Crna Gora su zatvorile sve granične prelaze prema Bosni i Hercegovini. Ulazak u te zemlje dozvoljen je samo njihovim državljanima, strancima koji imaju prijavljen boravak i vozačima teretnih vozila. Granični prelazi prema Hrvatskoj za državljane Bosne i Hercegovine su u funkciji i na njima se vrši detaljna kontrola putnika i robe. Izuzetak su oni putnici koji su u zadnjih 14 dana boravili na teritorije visokih rizičnih zemalja. Apeluje se na vozače da unutar Bosne i Hercegovine putuju samo u nužnim situacijama i da se pridržavaju mjera zaštite od koronavirusa. Mediji od jutros prenose da na desetine kamiona stoji ispred graničnog prelaza u Gradišci čekajući na prelaz granice prema Hrvatskoj. Istovremeno na ulazu u našu zemlju čekaju autobusi i manji broj kamiona. Naša reporterska ekipa iz Višegrada javlja da je i na graničnom prelazu Vardište počela primjena preventivnih mjera s ciljem sprečavanja širenja koronavirusa. Putničkih automobila skoro i nema. Na graničnom prelazu je i sanitarni inspektor, a primjenjuju se pune mjere zaštite da bi bilo spriječeno širenje koronavirusa. Granična policija je preduzela prvo bezbjednosne mjere za sigurnost svojih radnika. Znači, koriste se maske, rukavice, dovoljna udaljenost od
stranki prilikom obavljanja informativnih razgovora. Granična policija Republike Srbije zavela mjeru zabrane prelaska državne granice za sve državljane, osim za državljane Republike Srbije, koji mogu, znači, ući u Republiku Srbiju. Nije bilo nikakvih problema. Za sad, mislim, pretpostavljam da smo mi među prvima koji su sad ovdje na granici. Meni su samo rekli da ipak kad ulazim na vašu stranu i da kažem na teritoriju Bosne i Hercegovine da se javim i naravno popunit ću taj formular gdje idem i pretpostavljam da treba se ponašam samo regularno, kome se javljam, samo izolacija i to je to. Većina aviokompanija redukovala je letove iz Sarajeva i prema Sarajevu radi prevencije širenja koronavirusa. Situacija na međunarodnom aerodromu Sarajevo mijenja se svakog časa. Za sada se očekuju dolasci iz Dohe, Kelna, Štutgarda, Zagreba i Istanbula, a te povratni letovi za te destinacije, letovi za Beč i Beograd su otkazani. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Na kraju još jednom vijesti dana. Hitna sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine zbog koronavirusa. Povećava se broj zaraženih koronavirusom. Evropska komisija odlučuje o privremenoj zabrani ulaska u Evropsku uniju. UEFA odlučuje o sudbini evropskog fudbala.